Nalazimo se na ovom mestu jer je upravo Bulevar Kralja Aleksandra simbol jedne od mnogobrojnih afera Dragana Đilasa. Bulevar Kralja Aleksandra će ostati upamćen po seči platana, po nameštenim tenderima, kao i po hapšenju najbližih saradnika Dragana Đilasa i po tome što je grad Beograd oštećen za 650 miliona dinara koje su upravo naši sugrađani morali da plate za rekonstrukciju ovog bulevara. Podsjetit ću i na brojne neuspele projekte Dragana Đilasa, a to su svi naši sugrađani će se sigurno se sećaju podzemnih kontejnera i to 1800 podzemnih kontejnera koji su plaćeni preko 6 miliona eura, pazl grada kao i makete Terazija na Novom Beogradu koje su plaćene preko milion eura. Dragan Đilas je ostavio 2011. godine grad Beograd bukvalno pred bankrotom i ostavio je našim sugrađanima i nama kao gradu dug od 1,2 milijarde eura. Znači, zadužio je svakog beograđanina za 630 eura koje mi kao građani moramo da vratimo do 2036. godine. Danas se grad Beograd razvija i gradi i pored velikih investicionih projekata i mi gradimo putnu infrastrukturu kako u urbanom delu grada, tako i u prigradskim naseljima, a neki delovi grada su tek danas dobili kanalizaciju, vodovod i kanalizaciju, koji su osnovni preduslovi za normalan i jedan normalan život naših sugrađana, o čemu Dragan Đilas i njegovi saradnici nisu razmišljali za vreme svog mandata.